da nastavimo program. Crkvena opština Sveti Jovan Krstitelj, folklorna grupa Ravna Gora iz Dapta, srednja grupa, izvešće za vas igre iz centralne Srbije, koreografije Gorana Nikolića. Molim vas veliki aplauz za naše prijatelje iz Dapta.
svaka čast. To je bila grupa Ravna Gora iz Dapta, a sad ponovo grupa Ravna Gora iz Dapta.